9. januar u Republici Srpskoj je neradni dan jer se obilježava dan RS-a protivno odluci najviše sudske instance koja je u novembru 2015. godine proglasila taj praznik neustavnim. Za entitetske zvaničnike to nije prepreka. Prepreke koje su bile u prošloj godini vezano za proslavu su otklonjene činjenicom da je narod Republike Srpske referendumom potvrdio da je ovo 9. januar i da tu nema pomjeranja. Oni drugi koji misle da to nije tako, to je njihov problem, ne utiče na naše odluke. Mi pozivamo sve da budu naši gosti. A kao gosti će se odazvati i najviši predstavnici državne vlasti koji dolaze iz RS-a. Ni za njih nema ništa sporno u očiglednom kršenju Ustava. Čak su i centralne vlasti poput Vijeća ministara dozvolile zaposlenicima koji imaju mjesto prebivališta u manjem BH entitetu da 9. januar uzmu slobodan dan koji će im na kraju mjeseca evidentirati kao državni praznik. Svi zaposleni, državni službenici i uposlenici ponašat će se prema važećim odlukama iz Republike Srpske, tako da iz toga možete da izvučete zaključak da 9. januara neću raditi. U međuvremenu stiglo je pismo predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika koje je uputio članu predsjedništva BiH Mladenu Ivaniću. Dodik je tom prilikom zatražio da Ivanić osigura učešće oružanih snaga u defileu povodom obilježavanja dana RS-a. Ovom prilikom pozivam vas da preduzmete neophodne mjere i radnje da kao član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske svojom odlukom obezbjedite učešće pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine iz reda srpskog naroda u svečanom defileu povodom obilježavanja Dana Republike Srpske. Očekujem vaš odgovor u što kraćem vremenskom roku kako bi se ispoštovale sve potrebne procedure i kako bi se jedinica Srba oružanih snaga Bosne i Hercegovine našla na čelu svečanog defilea u čast Dana Republike Srpske. Ubrzo nakon toga odgovorio je i Ivanić Dodiku. Današnje podnošenje zahtjeva meni, a ne nadležnim institucijama i to samo par dana prije skupa pokazuje da odgovornost za vlastitu grešku pokušavate prebaciti na mene te vas obavještavam da sam spreman nositi odgovornost samo za svoje postupke, ali ne i za vaše. U Krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine jasno je navedeno da će službena osoba u državnim entitetskim ili institucijama Brčko distrikta, koja odbije izvršiti odluku Ustavnog suda, biti kažnjena kaznom zatvora od 6 mjeseci do 5 godina. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine već 2 godine odbija komentarisati neustavno obilježavanje 9. januara kao Dana Republike Srpske.